Paketići sa slatkišima, pesma i slikanje sa Deda Mrazom, mađioničarska predstava. Sve je to pričinilo veliku radost mališanima koji se leče na pedijatrijskoj klinici kliničkog centra u Kragujevcu. Ovu čaroliju u bolničkom hodniku priredilo je za njih i ove godine na Svetog Nikolu Udruženje građana Sunce. Pre 18 godina na Svetog Nikolu Sunce prvi put bilo ovde sa dečjom predstavom za decu Snežna princeza i od tad smo na ovaj dan svaki dan sa decom na pedijatriji, naravno u želju da ove prednovogodišnje praznike njima učinimo lepšim i sa velikom željom da Novu godinu Božić dočekaju kući sa svojom porodicom. Udruženje građana Sunce ove godine za decu na pedijatrijskoj klinici pripremilo 30 paketića, a u tome im je pomoglo i preduzeće Swiss Lion Takovo.